Uvaženi gledaoci, pratite vijesti Srpske televizije. DPS ima rok do 18. marta da prihvati zahtjeve parlamentarne opozicije koji se odnose na stvaranje uslova za fer izbore, saopštili su Miodrag Lekić i Žarko Rakčević kao ponudu Demosa, URE i SDP-a. Predsjednik socijaldemokrata Crne Gore Ivan Brajović kazao je da očekuje da bi parlamentarni dijalog vlasti i opozicije mogao biti nastavljen nakon smjene predsjednika Skupštine Ranka Krivokapića. On je u intervjuu za Pobjedu ocijenio da parlamentarni dijalog vlasti i opozicije nije uspio zbog insistiranja opozicije na očuvanju fotelje Krivokapića. Evropski parlament pozvao je opoziciju u Crnoj Gori da razmotri ulazak u vladu do izbora u oktobru 2016. godine kako bi se osiguralo bez daljeg odlaganja da su uslovi za slobodne i fer izbore garantovani. Evropski parlament je juče usvojio rezoluciju kojom se iskazuje duboka zabrinutost zbog polarizacije političke klime i bojkota parlamenta od strane dijela opozicije. Oni su pozvali sve političke snage u vladi i opoziciji da se ponovo uključe u održivi dijalog i konstruktivnu saradnju u parlamentu. Vlada Srbije uvela je vanrednu situaciju na teritoriji cijele Srbije. Odluka je donijeta kao preventivna mjera kojom će se olakšati i ubrzati djelovanje svih organa Republike Srbije u zaštiti života i bezbjednosti građana i stvari, kao i otklanjanju posljedica poplava. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović rekao je da u narednih 48 sati može doći do većih padavina i pozvao građane da se odazovu pozivima za evakuaciju ukoliko to bude bilo potrebno. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić sastao se u Moskvi sa predsjednikom Ruske federacije Vladimirom Putinom. Nikolić je zahvalio Putinu za sve što je učinio za Srbiju, a Putin je istakao da dvije zemlje imaju istorijski dobre odnose. Srbija može da računa na ekonomsku i političku pomoć Rusije, istakao je Nikolić i dodao da su se dva predsjednika saglasili da bi Srbija trebalo da ostane vojno neutralna. Navršava se 10 godina od smrti bivšeg predsjednika Srbije i Jugoslavije, Slobodana Miloševića. Milošević je umro od infarkta u pritvoru tribunala u Hagu tokom suđenja za ratne zločine i zločine protiv čovečnosti. Pošto gradske i državne vlasti nisu dale dozvolu da se Milošević sahrani u Beogradu uz državne počasti, sahranjen je u dvorištu porodične kuće u Požarevcu. Ruski ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov razgovarao je sa američkim državnim sekretarom Johnom Kerryjem o situaciji u Siriji, problemima u primjeni sporazuma iz Minska, kao i o situaciji u Libanu i Jemenu, saopštilo je Ministarstvo spoljnih poslova Rusije. Kako se navodi u saopštenju, Lavrov je skrenuo pažnju na potrebu za okončanjem antiruske kampanje u zapadnim medijima. Vrijeme u Crnoj Gori promjenjivo oblačno, mjestimično sa slabom kišom, a u višim planinskim predjelima na sjeveru i slabim snijegom i susnježicom. Od sredine dana na jugu uglavnom suvo i djelimično razvedravanje. Vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera. Tokom noći sjeverni. Najviša dnevna temperatura do 17 stepeni. Uvaženi gledaoci, bile su to vijesti Srpske televizije. Hvala vam na pažnji.